Poštovani gledalci, dobra večer. U večerašnjem rebusu za promjenu govorimo o sportu. Tačnije o BiH premijer ligi. MUP kantona Sarajevo tužio je nogometne premijer ligaše, Željezničar, Sarajevo i Olimpik. Navodni razlog, nisu platili više od 1 000 000 maraka za osiguravanje utakmica u prošloj sezoni. O načinu na koji će se razriješiti ovaj gorući problem, ali i neizostavno o uzrocima i posljedicama ovog čina koji je prouzrokovao nezadovoljstvo mnogobrojnih navijača tri sarajevska kluba, pored ostalo govorimo u večerašnjoj emisiji. Ovo su moji gosti. Za Rebus govore Mirsad Šiljak, direktor fudbalskog kluba Željezničar. Edis Kusturica, predsjednik fudbalskog kluba Sarajevo. Milorad Lale, predsjednik komisije za takmičenje Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Naravno, u emisiju smo pozvali predstavnike MUP-a kantona Sarajevo. Nisu se odazvali, nemaju argumente jer kako objasniti tu gestu i zato je njihovo odsustvo iz večerašnje emisije i opravdano. Gospodine Šiljak, šta je prema vašem mišljenju pozadina ovog spora? Šta su uopšte željeli od vas naplatiti? Kao prvo, dobro veče vama i svim vašim gledalcima TV Alfa. Pa mislim da ovdje neko nema sluha. Što se tiče sporta, kao prvo da spomenem košarkaški klub Bosna. Da li sada fudbalski klub Željezničar, Sarajevo i Olimpik trebaju doživjeti istu sudbinu kao što i košarkaški klub Bosna? Zašto propada košarka, sad treba se to prenijeti na fudbal? Pogledajte gdje su ovi ostali sportovi. Sve je to jadno, a nešto iza toga stoji. Šta? Pa nemaju ljudi osjećaja. Opet se moramo svrnuti na izjavu jednog, po meni, eminentnog trenera koji je izjavio da ljudi trebaju da shvate da jedan sportski kolektiv ili jedan sportaš kao pojedinac je najbolji predstavnik Bosne i Hercegovine. Da jedan kvalitetan sportaš više znači nego čitav diplomatski kor Bosne i Hercegovine. I to treba poštovati. Jer kad pogledate našeg tenisera Džumhura, koji iz dana u dan postiže sve bolje i bolje rezultate. Pa jedan Željin igrač, Džeko, kad se pojavi, to je predstavnik Bosne i Hercegovine. Zar to treba neko da uništava i da nas sputava u razvijanju klubova? Treba naglasiti da mi imamo u našem omladinskom pogonu 500 dječaka koji svaki dan treniraju, Sarajevo isto tako, fudbalski klub Olimpik isto tako. Šta trebamo mi sada reći, djeci, izvinite, mi nemamo više uslova za vaše školovanje što se tiče fudbala, hajte kući. To niko ne gleda. Gospodine Šiljak, šta za vaš klub znači? Evo, 430 000 maraka, čini mi se vaš dug je... Da vam kažem, ukupan dug je 430 000, a tužba MUP-a kantona je nekih 270 000. Mi smo bili prinuđeni da platimo utakmicu sa Olimpikom, obezbeđenje od strane MUP-a kantona, to je bilo 8500, ali šta dalje? Evo, Sarajevo je isto moralo platiti za održavanje ove kupu utakmice sa Borcem. Imaju opet u nedelju utakmicu na Košu, pa ćemo vidjeti. Mi igramo sa Slavijom iduću nedelju. Ovo ne može ovako se, ne kažem, tolerisati, ali klubovi ovo ne mogu izdržati. Gospodine, priče su, izvinjam se, izvolite. Sad su priče, smanjit će MUP cjenovnik. Da, i o tome ćemo govoriti nešto kasnije. Prvo ćemo o uzrocima, gospodine Kusturica. Ogroman je novac koji se potražuje od vas. Cijene usluga su toliko nejasnije što se nešto tako ne prakticira u ostalih 9 kantona. Da li je ovo atak na sport? Evo, ja ću vas pozdraviti, dobro večer vama i vašim gledalcima i posebno pozdrav navijačima Sarajeva i navijačima Željezničara, naravno i Olimpika. Pa na neki način ste vi u pravu. Ovo može biti atak na sarajevski sport i potpisujem sve što je gospodin Šiljak malo prije rekao. Jednostavno, fudbalski klubovi u Sarajevu neće moći držati ovako financijsko opterećenje. Međutim, ja bih malo dao jednu drugu dimenziju čitavoj ovoj priči. Ona ima i određene svoje pravne i ustavopravne karakteristike. Naime, ovo je klikantan primjer da se na ustavopravnom području Federacije Bosne i Hercegovine u stvari pospješuje na neki način i održava nejednakopravnost ili da evo iskoristi možda malo teži izraz diskriminacija
sarajevskih klubova u odnosu na ostale klubove. Nigdje u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa ni u Republici Srpskoj se ovo ne plaća na ovaj način. Ostalo se nigdje ne plaća. Tako da, zaista se postavlja pitanje zbog čega su sarajevski klubovi donošenjem ovoga zakona i primjenom istog zakona od strane MUP-a kantona Sarajevo u ovako diskriminirajućoj poziciji. Naša tužba je preko 330.000, ali još nije obuhvaćene neke dvije ili tri utakmice koliko sam obaviješten, nisu obuhvaćene. Tako da to može ići do ova još vrlo visoka tužba može biti. Ovdje se nešto mora riješiti. Mora se riješiti na način da se pokuša razumjeti da je sport u Bosni i Hercegovini zakonom o sportu Bosne i Hercegovine definiran kao djelatnost od javnog interesa, znači opšte društvenog interesa. Ako je to tako, onda moramo se tako i ponašati. Na kraju krajeva pređena su određena budžetski izbori za finansiranje sporta. A vi ste poreski obveznici? Mi smo poreski obveznici, pa ja sam i personalno poreski obveznici. Mi smo mi personalni obveznici, fudbalski klubovi, kompanije u kojima radimo, svi mi punimo budžet. Ja mogu da razumijem kolege iz MUP-a da je budžet kantona, MUP-a kantona Sarajevo da je nedovoljan, da treba materijalno-tehničkih sredstava, da treba i biti bolje plaće, sve je to potpuno razumljivo. Međutim, nije valjda da će željezničar Sarajevo i Olimpik da budu ti koji će puniti budžetske rupe za potrebe MUP-a. Ko je formirao te cijene? Prema kojim kriterijima? Pa vidite, donesen je zakon 2010. godine, je donio zakon o zabrani, odnosno zakon koji reguliše okuplja, javno okupljanje, njihovu organizaciju i tako dalje. Da je taj zakon ostao na snazi, ne bi bilo pravnog osnova za fakturisanje ovako kako se sada radi. Međutim, 2011. godine su urađene određene novele tog zakona gdje su dva krucijalna člana izbrisane po četiri riječi koje, pa je negdje stavljena tačka na sredini rečenice koji u stvari ostavlja mogućnost da se svako javno okupljanje smatra okupljanjem koje podleže komercijalnim aktivnostima MUP-a. Što po nama i po meni, po nama nije u redu. Nekad sam malo grubo pa kažem, ne može biti derbi Sarajeva i željezničara isto kao i Čeljanska korida ili seanse koje je Torabi radio po Sarajevu. To zaista nije isto. Ovdje se radi o plemenitom sportu, ovdje se radi o javnom interesu koji kao takav mora da se profilira. Gospodin Šivak je potpuno u pravu. Nema većeg zadovoljstva nego kad igrate evropsku utakmicu pa čujete svoju himnu, vidite zastavu vaše države, vaše kluba, grada i tako dalje. To je nešto što ja mislim sportista valjda i zbog toga takmiči. Tako da je ovo jedna nelogična situacija koja se mora prekinuti. Mi smo imali prije nekih 7-8 dana sastanak u kantonalnoj skupštini sa gospodinom predstavljajućim skupštinom i zamjenikom. Govorit ćemo o ishodima tog sastanka. Evo samo da pitam gospodina Laleta, ima li Nogometni savez neki stav u ovoj neujednačenosti zakona? Pa ja ću prvo da vas pozdravim, da se zahvalim na pozivu. Molim lijepo. Što se tiče Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, odnosno komiteta kojim ja predsjedavam, možda nisam adresa za ova pitanja, naravno za ona druga za koja ste me pozvali, jesam sigurno, ali u svakom slučaju ja sam kao dugogodišnji sportski radnik i kao predsjednik komiteta za takmičenje Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine bio zatečen ovom situacijom. Jednostavno u Fudbalskom savezu nismo bili upućeni u sva ona fakturisanja koja su dolazila na račun naših premijerligaša, željezničara Sarajeva i Olimpika, pa smo mi čak bili u jednoj zaista nelagodnoj situaciji pred samo odigravanje ove utakmice 16. kola između željezničara i Olimpika. Bili smo na stalnoj vezi generalni sekretarijat Fudbalskog saveza BiH, direktor takmičenja gospodin Pilav i ja i ostali naravno članovi komiteta i potpomognuti članovima odbora za hitnost Fudbalskog saveza. Šta da uradimo ukoliko dođemo u situaciju da se ta utakmica ne može odigrati? A svima nam je poznato da se utakmica ne može odigrati bez prisustva policije. Pa daću samo ukratko svoje viđenje te situacije. Ponašanje naših navijača ili gledalaca ili posjetilaca, moramo da napravimo te kategorije. Ko su navijači, ko su gledalci, ko su posjetioci, zaslužuje jednu malo veću diskusiju i na nivou države. Mislim, kad bismo na nivou države razgovarali o tim stvarima, da bismo došli do rješenja. Jer ova neujednačenost što su gospoda Kusturica i Šiljak rekli na nivou Bosne i Hercegovine vezano ne samo za fakturisanje, nije stvar samo fakturisanja. Stvar je organizacija obezbeđenja utakmica.
Recimo, komitet za takmičenje se susreće sa stalnim problemom u Tuzlanskom kantonu koji je to na sasvim jedan drugi način regulisao. I uvijek imamo probleme. Mi sad imamo najistaknutiji problem u kantonu Sarajevo, gdje su naravno naši najistaknutiji klubovi borac, Željezničari Sarajevo. I imamo taj problem vezan za finansiranje. Ovamo imamo organizacioni problem. Jednostavno na briefing da li će doći ili neće doći predstavnik policije, odnosno predstavnik obezbeđenja, i svaki put iznova nam se to ponavlja. I mislim da bi samo jedan autoritet, a taj autoritet je Fudbalski savez Bosne i Hercegovine, jer je to isključivo naša nadležnost, sazvali jedan zajednički sastanak, jedan okrugli stol, na kome bi bilo govora o obezbeđenju utakmica, o ponašanju, kažem, ove tri kategorije, po meni sto te tri kategorije, ali ima tu posla i za psihologe, i za pedagoge. To je jedan sistemski proces, jeste, to je jedan sistem, treba vremena. I za organe bezbjednosti, i za pravosudne organe, i da vidimo da li nam je potrebno. Ali po meni, možda bismo, uzmem malo više vremena, možda bismo trebali da napravimo neku granicu. Koje je to obavezno angažovanje policije? Da. Koliko policajaca obavezno da obezbjeđuje javni skup? A koliko je, ukoliko to željo Sarajevo kad su derbi utakmice ili neki drugi klubovi zahtijevaju više, pa da se to možda faktoriše, da se to plaća. Obavezni vid da bude zaštita i obezbeđenje. Da, evo, gospodine Šelje, kada je gospodin Lale ovo spomenuo, MUP isključivo određuje kriterije prema kojima šalje broj policajaca. Da li je nekad možda taj broj i više nego što je potreban? Pa da vam kažem, to njihov oficir za bezbjednost sam radi koliko je potrebno tih policajaca za obezbeđenje utakmice. Mi smo u zadnje vrijeme, samo što se tiče zaštitarske agencije, bili uključeni što se tiče broja prisutnih iz zaštitarske agencije. Prije nam, su nam i to iz policije određivali. Tako da ne znam da li mi kao klubovi imamo utjecaja na taj broj policajaca. A to su dakle utakmice sa visokim rizikom, je li tako? Da vam kažem, kod nas svaka utakmica visokog rizika. To MUP isključivo određuje, je li visoki rizik? A to je u nadležnosti MUP-a. Gospodine Lale, imali nogometni savez i što s tim utakmice visokog rizika? Pa nogometni savez ima i svoj komitet za stadione i bezbjednost. Vi ste primijetili, a i cjelokupna fudbalska javnost u Bosni i Hercegovini, da smo mi intenzivirali te aktivnosti. Praktično na svim tim utakmicama imamo komesara za bezbjednost, tako i zovemo, ili lice zaduženo za bezbjednost ispred Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, koje naravno uz saradnju sa MUP-om, sa security agencijama i sa klubom domaćinom organizatorom je u stalnoj vezi i u stalnom su kontaktu i u pripremi same utakmice, i mislim da nam tu klubovi, to moram zaista izraziti, da nam klubovi puno pomažu u organizaciji tih utakmica. E sad je druga stvar ovamo, navijačke skupine pojedinih klubova, kako se ponašaju. Mislim da tu moramo svi zajednički poraditi. Klubovi su tu nemoćni sigurno. Sami. Da, evo, gospodin Lala je govorio o suzbijanju huliganstva na utakmicama. To je identificirao kao jedan od važnijih problema kako bi se smanjio broj policajaca. Smatrate li i vi to tako? Pa vidite, huliganstvo, ako ga podrazumijevam po ovom definiciju koju pričamo, vjerovatno podrazumijeva jednu širu društvenu pažnju. Vidite, situacija je vrlo, mi živimo u složenoj državi, mi živimo u jednoj vrlo i paradoksalno složenoj državi, puno i raznih opterećenja i tako dalje. Dok dođete do fudbalskog kluba i organizacije utakmice, mnogo se stvari gore mora posložiti, mnogo se stvari gore mora poriješiti da biste dole imali neku relativno relaksiranu situaciju. Da ne elaboriram sada. Međutim, moguće je uraditi mnoge stvari. Evo, fudbalski klub Sarajevo je dokaz da je sa jednom serioznim poslom i serioznom pripremom moguće uraditi čak izvanredne organizacije utakmice. Ja ću spomenuti samo neke naše ove zadnje evropske utakmice. Sa Borussijom maltene se nije ni jedna petarda upala. Sve je prošlo u fantastičnom redu sa Grcima, sa Norvežama i tako dalje. Dakle, imam osjećaj kad igramo prema vani i kad nastupamo prema Evropi, kad idemo prema vani, da onda odlično se uklapamo svi zajedno, dakle i klubovi, i rukovodioci, i navijači, se svi uklapamo u evropska pravila. Mi smo gostovali u Borussiji Mönchengladbach, jedna je baklja upaljena, 2000 naših navijača je došlo u Njemačku.
Kad igramo u Bosni i Hercegovini, malo nam se situacija mijenja. Dakle, potrebno je, sigurno je potrebno, potrebno je razgovarati prije svega, potrebno je komunicirati, potrebno je vjerovatno i unaprijediti malo neke zakone. Da, huliganstvo je zastupljeno i u ostalim utakmicama premijer lige. Nekada je riječ samo o tri sarajevska kluba. Ma naravno, ja govorim o huliganstvu kao ako... Ali opet nisu tolika novčana izdvajanja za osiguravanje utakmica. Evo, recimo u Travniku uopšte se ne plaćaju naknade policiji. Plaća se nigdje, samo za Sarajevo plaća. Tu, ja zato i kažem da se radi o jednoj nejednakosti na ustavno-pravnom području. Zar Sarajevo ne bi trebalo biti lider u nečemu pozitivnom? Ili sad uspostavlja neki standard u gradu koji će... Da. Pa naravno da bi trebalo biti lider. Da, vidite, nije isto, mi smo prošli put kolege iz MUP-a kažu, znate, Sarajevo, mi smo prošlu godinu Sarajevo 1400 i nešto, je li tako, javnih skupova obezbijedili. I to je argument za, da tako kažem, na neki način fakturisanje, opterećenost naše policije. To zaista jeste tako. To zaista jeste tako. Ja kapu skidam našoj policiji koja obezbjeđuje sve moguće što se dešava u glavnom gradu. Pazite, živite u glavnom gradu jedne države, živite u metropoli. Ko želi malo lagodniji život, onda ode, ne znam, neku gornju, ne znam, negdje i onda nema utakmica, nema skupova, nema koncerata, nema onoga, nema ovoga. Znači, mi jednostavno živimo u ovom ambijentu. Mi smo posuđeni da živimo u gradu Sarajevo, moramo se ponašati na način šta, i prema pravilima koje jedan glavni grad države da bi funkcionisao proizvodi. Znači, uvijek će ovdje biti velike utakmice, uvijek će ovdje biti veliki koncert, uvijek će ovdje biti politički veliki skupovi, uvijek će ovdje biti religiozni veliki skupovi i tako dalje. To jednostavno morate živjeti u takvom ambijentu i rad u takvom ambijentu. Ne može to biti izgovor za ovo što se odnosi na Sarajevo, željezničar i Olimpik. To želim da kažem. Gospodine Šiljak, evo kao što ste malo prije rekli, razgovarali ste sa predstavnicima vlade i Skupštine kantona Sarajevo i predstavnicima MUP-a. Evo, gospodin Pećanac, resorni ministar, pomalo je onako, mogu slobodno reći, demagoški nastupio s mogućnošću korekcije tog duga. Na osnovu čega? Je li sad postoji neko zakonsko uporište za to? Ma da vam kažem, mi ne prihvatamo nikakvu korekciju. Uh-huh. Tih njihovih satnica, jer to nije u redu. Ja sam gledao ministra neku noć na televiziji, pa je imao pitanje šta kad je bila utakmica reprezentacije u Zenici. Kaže, mi smo iz patriotskih razloga obezbeđivali utakmicu. A da li je neko se osvrnuo na stadion Grbavcu, kakvom je stanju stadion Grbavca bila poslije rata? Pa da vidim ja te patriote koji su pomogli da stadion Grbavca napravi. Znači, iz patriotskih razloga nama fakturišu svako obezbeđenje utakmice. Nije ni to u redu. A kad je reprezentacija igrala ovdje prijateljsku, to je bio podatak na televiziji, Fudbalski savez je morao platiti obezbeđenje nekih 20.000 maraka. Kakva je razlika patriota u Zenici i u Sarajevu? Nek mi neko to odgovori. Sportski radnici, obično motiv ovog čina MUP-a kantona Sarajevo, kada je riječ o pronalasku kompromisa, vide u tome što su se vlasti, čini se, onako napravile grešku u koracima, jer navijači ta tri sarajevska kluba su mnogobrojni, a ujedno su i glasačko tijelo. Gospodine Kusturica, može li se to protumačiti kao neka vrsta trgovine? Evo, ispostavili smo vam enormne račune, a sad se nađemo na pola puta da platite, recimo, pola te cifre i oni su opet na dobitku. Je li to neka vrsta pijace? Ne znam kako da odgovorim na vaše pitanje. Vjerovatno su moguće sve kombinacije. Ja pokušavam sve da bježim od nekih kombinacija koje nisu sportske. Naravno da je sve moguće. Moguća je možda i politička i neka trgovina. Nešto je gospodin Gracić na sastanku i imputirao, i tako dalje. Izbori su uvijek, idu jedna vlast, dolazi druga, odlazi, tako dalje. Ali mi se moramo nekako izdvojiti iz tog ambijenta. Mi moramo neki, pa evo, pitanje, zapravo je pitanje. Kako kada se politika na takav način pa vidite, ja mislim da treba realno i trezveno sjesti i pokušati vidjeti zaista ima li realnog osnova da se to fakturiše. Ni jedna jedina utakmica iz utakmice sa Borusijom nama u prošloj godini nije bila pozitivna. Dakle, ni jedna jedina. Mm-hmm. Hoćemo li ići da gasimo sarajevske premijerligaše ili ćemo pokušati da im pomognemo? Dakle, ni jedna utakmica nije bila financijski pozitivna. Kad smo napravili analizu troškova obezbjeđenja, onda troškovi obezbjeđenja, kad ih komparirate sa našim prihodima, vuku 64%.
Znači ono što zaradite, 64% samo troškovi obezbeđenja. Govorim o zaštitarskim agencijama i govorim o MUP-u. Kad tome dodate, ako se još na neki način desi pa baci se petarda, pirotehnika i tako dalje, ima i toga, naravno, ne može to tu. Gledamo i evropske utakmice pa vidite da se zapali jedna dvije batine. Jasno, i u Engleskoj je pogotovo taj problem. Ma ja, ne treba sad od toga praviti nešto i samo satanizirati naše navijače. Ima to svugdje, samo kamera nekad to prikaže na evropskim utakmicama, nekad ne prikaže. Ali Fudbalski savez i UEFA, sljedeći svoja pravila, izriču disciplinske mjere i kažnjavaju. Znači mi de facto za jedan te isti sportski događaj tri puta smo u prilici da platimo. Postavlja se pitanje, prije par dana moje neki kolege, drugi advokati me pitali, a ko je zadužen da spriječi unošenje pirotehnike u stadionu? Kažem, vjerovatno zaštitar i MUP. Pa kaže, što ne ustanete sa nekom kontra aktivnošću, kontra tužbom i tako dalje. Znači, kad malo se ta priča počne banalizirati, da vodi za apsurda, onda da li su klubovi zaista krivi koji treba da plate te usluge obezbeđenja, sad krivi toliko, pa i treći put treba da plate kaznu koju izriču sportski organi koji su regulatori, kontrolori i tako će. Dakle, naš savez i UEFA. To je jedno pitanje. Mi se nalazimo u vrznom kolu, vjerujte mi. Ovako neće se moći dugo trpiti. Rješenje može biti vjerovatno promjena zakona i inicirane su već mi. Tri premijer ligaša su pokrenula inicijativu za... Da, ali kako vam se sve ispostavlja faktura? Negdje sam vidjela policajac, ne znam, koji vozi automobil, jedan stajači policajac, onaj koji dolazi sa psom i sve te neke besmislice koje su napisane na koje vi ne možete nikako ni utjecati. Postoji pravilnik koji je na bazi zakona donio resorni ministar MUP-a koji je definirao, dakle, sve policajac sa psom, bez psa, sa kola, specijalac, tako dalje. Utvrđene su cijene koje su daleko veće nego od ovih, recimo, redovnih cijena, odnosno redovne satnice. I to je pretpostavljeno bilo diskreciono pravo na osnovu zakona resornog ministra. Ali je zaista pitanje da li je takav zakon ustavno relevantan, što malo prije pokušavam da kažem, je on ustavno relevantan i da li je on na neki način pospješuje postojanje nejednakosti, odnosno diskriminacije fudbalskih klubova iz grada Sarajeva i drugih fudbalskih klubova u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da da postoji jedna vrsta diskriminacije, pa ako hoćete, ako se ta priča širi, onda ona ide malo i na kršenje ustavnih načela, prava na imovinu i tako dalje. I ta se priča može razlagati do beskonačnosti. Ja koliko sam informisan, postoji inicijativa da se pokrene postupak pred Ustavnim sudom od strane jednog od ovlaštenih predlagača da se preispita ustavno zakone postojećeg pravilnika u skladu sa Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine. To ako bi se brzo uradilo, to može biti rješenje. Ali ono što nama smeta na neki način je nepristajanje na kompromis. Hajde evo da zaustavimo ovu situaciju pa dok nešto ne dogovorimo da riješimo. Hajde da je zaustavimo, da ne opterećujemo dalje tri premijer ligaša. Jer se dugovi gomilaju, je li tako? Pa jeste, dugovi. Evo, pa kolega je malo prije rekao. Oni su platili za ovu utakmicu, mi smo platili za današnju utakmicu. Iduću subotu ponovo igramo, opet ćemo vjerovatno morati platiti. S tim što ja zaista želim da kažem, sad se radi o avansnom plaćanju. Kako god da pročitamo postojeći pravilnik, nema pravnog osnova za avansno plaćanje. Znači, decidno stoji, izvrši se usluga pa se fakturiše. Znači, malo se miješaju, kako da kažem, karte, kako odgovara, a mi nismo u poziciji da nešto tu interveniše. Nisu isti kriteriji. Gospodine Lale, gospodin Šiljak je spomenuo košarkaški klub Bosna faktički je pred gašanjem. Rukomet je također u jednoj nezavidnoj situaciji. Evo vidimo i nogomet. Uočavate li vi ovdje odsustvo sluha kada je riječ o vlastima i njihovom odnosu prema sportu? Vaš lični stav. Pa dobro, vlasti su takve kakve smo izabrali. Tačno. Mislim da je to po meni jedan najnormalniji odgovor. A kuda nas vodi ta politika? Mi smo birali te ljude, nažalost. Sarajevo je bilo predstavnica jugoslovenskog sporta. Mi stariji to pamtimo i znamo. Možete li napraviti paralelu sa ovim? Mi smo sad došli u situaciju da nas se maltene gase klubovi. Da i najmanji iskorak, ja neću reći da je ovo mali iskorak što su napravili prije svega Sarajevo, pa evo sada je Željo, da mi te korake mjerimo milenijskim nekakvim koracima, isto kao da smo nešto strašno napravili, to su sasvim normalne stvari koje se dešavaju u svijetu, mislim da će se sagovornici složiti. Znači, došli smo u takvu situaciju
i uništili smo nešto što nam kao nije valjalo, a sad smo sve da se vratimo na to staro. Ja to govorim iz razloga što se sjećam onih vremena kad su obezbeđivale utakmice, koliko je trebalo policajaca da se obezbijedi utakmica i da navijamo, rođen sam u ovom gradu, da navijamo, da strepimo, da strahujemo, da li ćemo da se radujemo kad pobijedimo. E sad je to već negdje u drugom planu. Nama je sve skupo. Ja polazim od te činjenice. Bilo koliko da se fakturiše i Sarajevo i Želj, sve je skupo. A možda MUP to nije. I zato mislim da se na nivou države se samo mora riješiti. Mislim da je to u entitetu u Republici Srpskoj riješeno, jer tamo se ne plaća. Ja dolazim iz Republike Srpske, recimo Lukavić se ne plaća, ne fakturiše se. Ali je pitanje, da li će ovaj primjer biti loš primjer, pa se možda početi fakturisati u Republici Srpskoj? Pa da, evo, spomenuli ste MUP-u, definitivno to nisu veliki izdaci. Oni su uložili više od 1.000.000 maraka u novu opremu. Potom su je držali na lageru pod izgovorom da je radioaktivna. Nedavno su je poklonili kolegama u Orašju i Goraždu. Valjda su oni, ti policajci, otporniji od ovih sarajevskih na radijaciju. Gospodine Šiljak, kada govorimo o sigurnosti, sigurnost nije samo na stadionima. Nekako to je nedjeljiv pojam. Ako je riječ o huliganima, oni će vjerovatno poslije utakmice razbijati i tramvaje, izloge, automobile. Dakle, taj pojam sigurnosti ne možemo ograničiti isključivo na stadion. Slažete li se s tim? Ma slažem se, apsolutno. Da vam kažem, u svemu tome važna je komunikacija. Komunikacija s navijačima. Ja intenzivno imam neke dogovore, sastanke, svakodnevno, sa navijača. Pa normalno. Znači, ono što smo se mi dogovorili, ova zadnja utakmica protiv Olimpika, oni su sve ispoštovali. A što vi kažete, nije samo stadion bitan, bitno je i poslije stadiona šta će se dešavati. Nemam nekih primjera što ja znam ovo zadnje vrijeme da je bilo huliganstvo poslije utakmice. Znači, imali smo i derbi Željezničar Sarajevo. Mimo stadiona nije bilo apsolutno ništa, što ja znam, kažem. Mislim da, što je gospodin Lale naglasio, mi živimo u takvom okruženju gdje puno stvari nedostaje. Puno stvari u ovome sistemu nisu uređene. Tako da se nadam i siguran sam i ovo sa navijačima da će se iskristalisati, da će biti neki dogovora, da ćemo im jednog dana doći kao u situaciju kao što je u Engleskoj. I oni su prije imali huligane, sad ih nemaju. I meni je interes, kao i kolegi iz fudbalskog kluba Sarajevo, da dolaze što više roditelja sa djecom. Kao što je bilo nekad. Posjetilaca, gledalaca. Gospodine Kusturica, kakve su posljedice ovog čina? Kakva se poruka šalje mladima ako klubovi bankrotiraju? Vidite, poruka nikako nije dobra. Poruka nije ni odgovorna, ni socijalno odgovorna, ni društveno odgovorna, nije ni sportska. Ja odgovorno tvrdim da u ova tri kluba preko 1.500 mladih sportaša svakodnevno trenira. Mi strašno puno ulažemo u infrastrukturu. Poznato je javnosti da mi krećemo sa izgradnjom, za par dana krećemo sa izgradnjom jednog supermodernog kampa na kome će stotine i stotine mladih sportista, mladih fudbalera trenirati. Ja mislim da mi na taj način dajemo jasnu poruku da smo socijalno odgovorna, evo ja ću reći, smo sportska firma, jel, ulažemo u infrastrukturu, ulažemo u igrače. Mislim da radimo jedan koristan posao. Pitanje je koliko će nas neko podržati u tom korisnom poslu. Mi smo uspjeli da uradimo nešto što u ovom trenutku je možda neki prvijenac u Bosni i Hercegovini, pa na kraju kraja privukli smo neki strani kapital koji je ušao u sport koji je ovakav kakav je. Malo prije je i gospodin Šiljak i gospodin Lale su pravili paralelu, jer ne trebamo mi živjeti u iluzijama. Naš je sport na najnižoj mogućoj grani, ja ne znam, mi smo dotakli dno, to je definitivno sigurno. I kad neko napravi neki iskorak, onda se uvijek nađe neko da ga vrati taj korak nazad. Jedan naprijed, jedan vas neko vrati nazad. S tim se mora prestati. Mi se moramo svi opredijeliti hoćemo li kvalitetan sport, vrhunski sport ili nećemo. I ko to može raditi? Očito da ima potencijala da se to uradi.
Dakle, mi smo pokazali da je moguće da se može unijeti kapital u Bosni i Hercegovini i u sportski kolektiv. Da se može investirati u sportski kolektiv, kako u klub, tako u trening kamp koji radimo. Sad su se otvorile neke priče vezano, evo i za stadion Grbavicu, za investiranje za stadion Grbavicu, pa su otvorile priče za stadion Košovo. Dakle, mi zaista pokušavamo da malo se izdignemo iznad prosjeka. Međutim, onda nas nešto vrati, poremeti, sad se mi bavimo evo sami sobom, međusobno se nešto naduravamo, svađamo. Uvijek imate neke prepreke. Tako je, uvijek je nešto što je problematično. Gospodine Šiljak, šta vi kažete? Kakva je ovo poruka? Ne samo mladima, nego i njihovim roditeljima. Da li samo se nadovezati na gospodina Kusturcu. Nedavno sam bio u razgovoru sa jednim predsjednikom kluba iz regije. I pošto je taj klub postigao zapažene rezultate na evropskom nivou, grad kao grad, znači, daju 7 miliona eura godišnje za poticaj omladinskog pogona. Pa šta mislite kad bi ovdje bio djelić tog iznosa? Jer imamo mi 500 dječaka koji treniraju svakodnevno fudbalski klub Sarajevo i fudbalski klub Olimpik. Što znači 1500 djece nije na ulici, nego treniraju. To treba neko da prati, pa da čestita prvo ovim klubovima, pa onda nekakav poticaj da se da za te omladinske pogone. Jer to je naša budućnost i željezničara, i Sarajeva, i Olimpika. Ta omladinski pogon. Evo, ja predlažem da sada idemo na jednu marketinšku pauzu, nakon čega ćemo nastaviti razgovor. Ostanite s nama. Ponovo smo u programu. U večerašnjem rebusu govorimo o BiH Premier Ligi. Gospodine Lale, izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine predložio je smanjenje lige sa 16 na 12 klubova, isključivo prema sportskim kriterijima, dakle prema uspjehu na tabeli. O ovome se očitovao i Fudbalski savez Republike Srpske. Oni zahtijevaju dakle svoja 4 kluba u ligi bez obzira na rezultat. Kakvu bi uopšte imalo smisla takmičenje u kojem bi nekome plasman bio garantovan bez obzira na uspjeh na tabeli? Pa dobro, sama ideja o skraćenju lige nije nova. Da, aktuelna je već nekoliko godina. Ona je aktuelna već nekoliko godina, a ja ću samo podsjetiti vaše gledalce da smo mi imali već jednu komisiju koja je prije 4 godine predložila. Tu je bio gospodin Brković, gospodin Beus i ja sam bio kao ispred komiteta za takmičenje. I mi smo napravili jedan elaborat opravdanosti skraćenja lige. Međutim, to nije naišlo na razumijevanje Skupštine Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine u to vrijeme. Sad je to ponovo aktualizirano. Osjeti se raspoloženje kompletne fudbalske javnosti za skraćenja lige. Naravno, po statutu konstitutivni elementi su Fudbalski savez Republike Srpske i Fudbalski savez Federacije. Njihove skupštine treba da se izjasne. Naravno, skupštine se izjašnjavaju po tom našem komplikovanom sistemu na predloge izvršnih odbora entitetskih saveza, a sve je pokrenuo izvršni odbor Fudbalskog saveza. Sama ideja ili predlog Fudbalskog saveza Republike Srpske da to budu u 4 kluba, ona također nije nova. Ali isto tako nisam pristalica da se nešto predloženo ili nečija ideja dočeka fudbalski rečeno na prvu. Jasno, nije nam to cilj, nego nije li to malo u kontradiktornosti sa prijedlogom? Predlaže se skraćenje lige s ciljem poboljšanja generalno, dakle, takmičenja i onda se traži jedan takav prijedlog. Zar i politika nije tu umiješala prste? Evo sad moramo imati nacionalnu zastupljenost svih bez obzira na rezultat. Pa da vam kažem, to je predlog izvršnog odbora prema Skupštini Fudbalskog saveza Republike Srpske. Međutim, ukoliko se vratimo u nekako vrijeme zajedničke, početka zajedničkog igranja na fudbalnom prostoru čitave Bosne i Hercegovine, što se kasnije pokazalo sasvim opravdano, pa i naš odlazak na svjetsko prvenstvo, pa i jačanje naše reprezentacije, pa i premijer BH Telekom lige, svake godine je sve jača i možda će iznijediti nekoliko reprezentativaca, ja i u to vjerujem. Pokazalo se da Fudbalski savez Republike Srpske nije bio kočnica u svim tim situacijama. Ja iz tog razloga govorim da ne treba to dočekati ono na prvu kao evo sad ovi opet nešto traže. Ne. U svakom slučaju predsjednik Kovačević je apsolutni lider u Fudbalskom savezu Republike Srpske. Radi se o čovjeku
nisam njegov advokat i ni promoter, ali jednostavno radi se o čovjeku koji je svaki put u svim razgovorima, naravno uzimajući samo svoje kompetencije iz Fudbalskog saveza Republike Srpske, bio dobar sagovornik i svi problemi, ono što su malo pre i kolege rekle, razgovorom, pričom, svi se problemi rješavali. Ja se nadam da će i ovaj put prevazići taj, kao po meni, politički problem. Međutim, ne mora to biti politički problem. To može biti nečija ambicija, jednostavno sada to bude 4. U ostalom izjasniti se Skupština Fudbalskog saveza Republike Srpske, koja će reći svoje. I plašenje se samo situacije koju smo imali već jedno, prije 4 godine. Da je Fudbalski savez Republike Srpske bio etiketiran kao neće Fudbalski savez Republike Srpske nikad pristati na skraćenje lige istih razloga. Međutim, kasnije se ispostavilo da ni Fudbalski savez Federacije u tom momentu nije bio spreman da prihvati skraćenje lige. Po meni, da budem iskren, vjerujte, da se pitam samo ja. Ja bi sad ligu skratio sa 16 na 12. A samo ću vam u dvije rečenice reći zašto. Iz razloga što ćemo ove klubove koji strepe za svoj opstanak držati 2 godine u neizvjesnosti koliko je skraćujemo postepeno. Da. Pa će se možda istrošiti u ovom skraćenju lige sa 16 na 14, a onda u skraćenju sa 14 na 12 ispasti iz lige. I šta smo onda uradili tim klubovima? Doćemo u situaciju da ih ugasimo. Da, evo, dobra uvertira gospodine Šiljak. Mnogi, dakle, evo i gospodin Lale, smatraju da je optimalan broj klubova 10, čak i da je 12 previše. Zašto onda dalje prolongirati ovaj proces među fazom za 14 klubova u jednoj sezoni? Pa da vam kažem, vi ste sami rekli malo prije da Fudbalski savez Republike Srpske traži svoja 4 predstavnika. Ne komentarišem uopšte tu izjavu, neću, po meni, ako ne tražiš, nećeš ni dobiti. Ali ima, mislim, puno predradnji da se urade da bi mi došli do skraćenja lige na 12 klubova. Normalno podržavam tu inicijativu jer imali bi veću posjećenost fudbalskim utakmicama, imali bi kvalitetniji fudbal i to su dva razloga rad koji ja to podržavam. A vi, gospodine Kusturica, kako je vaše mišljenje kada je riječ o skraćenju lige? Pa pazite, u svakom slučaju ja personalno i fudbalski klub Sarajevo podržava ideju o skraćenju lige. Mi smo o tome, mislim, zadnju godinu i pol dana i govorili vrlo aktivno. Što se mene tiče, ja bi odmah skratio na 10 kluba, bez obzira na sve moguće reperkusije koje iz toga mogu izaći. Zašto to govorim? Svjedoci smo, u fudbal se mora ulagati, u sport se mora ulagati generalno. Moramo obezbijediti, ako želimo bolji kvalitet, ako želimo vrhunske rezultate, ako želimo da naši igrači ne koštaju 20-30 hiljada eura vani, nego da koštaju milijone, dakle, moramo stvoriti uslove, infrastrukturu moramo obezbijediti. Prošlo kolo smo vidjeli gdje su se utakmice igrale i kako su se igrale i na šta je to ličilo. To je daleko od sporta, to je daleko od fudbala. Ko želi da se takmiči u jednom elitnom sportskom takmičenju, a ja držim da je ovo treba da bude naše elitno sportsko takmičenje, nećemo se valjda vraćati 100 godina unazad. Dakle, mora da ulaže u to takmičenje, mora da ulaže u infrastrukturu, mora da ulaže u klubsku organizaciju, u fudbalere, u terene, u infrastrukturu, u stadione itd. itd. Ne možete doći na gostovanje, a da nemate tople vode u svlačionicama, da nemate osnovnih uslova da se fudbaleri operu, okrepe, regeneriraju itd. Dakle, moramo težiti kvalitetu, moramo težiti da svaki dan uradimo nešto kvalitetno za sport, za fudbal. Evo, gledamo stalno evropske takmičenje, gledamo lige, gledamo klubove. Kad ćemo doći na taj nivo? Mi smo učinili maksimum napora da obezbijedimo relativno kvalitetne usluge na našem stadionu na Košovu, gdje nismo vlasnici. I jedino opština centar, ja ju se zaista iskreno zahvaljujem na tome i njenom načelniku, se trudi i ulaže zadnjih godina u kakvu takvu rekonstrukciju i održavanje postojećeg stanja stadiona na Košovu. Ali on je u vrlo lošem stanju. Da nije bilo ti intervencija, to bi bio u katastrofalnom stanju. Najveći stadion, olimpijski stadion, ponos države itd. Znači, negdje se jednom se mora podvući crta. Mora se ulagati,
Da li je to model investicije, koncesije, javno-privatno partnerstvo, ali se moraju dizati uslovi za održavanje takmičenja. Ako ćete igrati po livadama u neuslovnim uslovima, onda tu nećemo dobro početi. Tako da ja jesam za skraćenje lige radi kvaliteta utakmica, radi kvaliteta igrača, radi veće posjećenosti. Dakle, prije svega kvalitet. Imate li vi onda neki stav u ovom zahtjevu Fudbalskog saveza Republike Srpske? Pa vidite, ja ne bih ulazio u sferu ako je to uopšte pitanje politike. Jer ja onako krećem se u gabaritima sporta, ja lično mislim da je rezultat uvijek taj koji bi trebao da determinira nešto. Naravno, mi živimo u jednoj osjetljivoj državi i vjerovatno da i taj segment treba na neki način uvažiti unutra, bar u nekoj prvoj fazi, ali ponavljam ovo i referiram na ovo što sam malo prije rekao. Ako ćemo težiti kvalitetu, onda kvalitet mora biti taj reper koji će nas opredjeljivati. Prije svih drugih interesa. Pa jeste, koji će nas opredjeljivati. Evo, gospodine Lale, može li to na neki način biti u koliziji takav zahtjev sa pravilima UEFA i FIFA koje kažu da ni na koji način diskriminacija protivnika na terenu ne dolazi u obzir? Pa nama je sretna okolnost, mislim na Fudbalski savez Bosne i Hercegovine, da nam UEFA sve više i više vjeruje. I to je zaista naše najveće bogatstvo. Što znači da svi pritisci ili sugestije, možda je preteška riječ pritisci, ali sugestije iz UEFA koje dođu, bilo u Fudbalski savez Bosne i Hercegovine kao krovni savez, bilo u entitetske saveze, na određeni način manifestuju se i dobiju pogodno tlo, tako da mi ipak u konačnici, što se kaže, riješimo sve probleme. Pa pođemo od ovih selektora, nije bio upitan selektor reprezentacije, ali svi ostali su bili malo upitni, pa i njihovi pomoćnici, pa na kraju smo iznašli rješenje i nadam se na sreću svih nas. I tako vjerujem da ćemo i u ovoj situaciji sigurno naći rješenje. Dobro, evo, ukoliko se to dogodi, dakle, ukoliko Premier Liga bude skraćena na 12 klubova odmah ili u drugoj fazi, što će se dogoditi sa ostalim nogometnim ligama u Bosni i Hercegovini? Jesu li moguća skraćenja i u ligama nižeg ranga prema istom modelu? Pa mi prema statutu Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine godinu dana ranije moramo da donesemo, znači, sistem takmičenja. Tema ovih razgovora sad je samo skraćenje BH Telekom Premier Lige. Znači, entitetske lige ostaju onakve kakve su, jer taj sistem još uvijek živi. Da li će on biti predmet kasnijih razgovora i dogovora, to je nešto sasvim drugo i vjerojatno će to na višem nivou. Možda mi možemo da želimo nešto, a drugi ljudi odlučuju o tim stvarima. U krajnjem slučaju, Skupština kao najviši zakonodavni organ, ona sve odlučuje i rješava. Da, ali se stručnjaci možete doprinjeti to. Ali ako mogu samo... Izvolite. Samo jednu stvar da kažem. Mogli smo da skratimo ligu možda prije 4, 5, 6 godina. Ali da nas je u to vrijeme, opet kažem, pritiskalo ovoliko ili sugerisala UEFA i FIFA, pa da ispoštujemo licenciranje klubova. Da nas se ne desi, da nam ulaze klubovi, ne umanjujući njihov sportski uspjeh. Ali da nam u Premier ligu ne ulaze klubovi iz nekih sredina koje to ne zaslužuju. Sportski mogu da zasluže, ali infrastrukturno ne zaslužuju. Pa dolazimo u ovakvu situaciju da igramo na onakvim terenima, malte ne na oranicama, pa kasnije da imamo raznih pritisaka, da se odobri, da se igra tu, pa onda nam se kasnije napravi slučaj Olimpik Radnik, pa danas, sutra, ne daj Bože, neki drugi slučaj. I onda kasnije krivac je Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. A mi jednostavno hoćemo da dignemo nivo fudbala u Bosni i Hercegovini na viši nivo što nam je... U svakom slučaju svima cilj. Jasno, kada ste već spomenuli uslove na stadionima, da li nogometni savez daje zeleno svjetlo, se može igrati na određenim terenima? Evo, sami ste rekli, koji liče na livade, bukvalno, oranice. Pa mislim da je ovo presudna godina. Nama UEFA svake godine diže uslove licenciranja i, kažem, opet sretna je okolnost. I zahvaljujući napor odjela za licenciranje Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, napravljen taj jedan strašni iskorak. U krajnjem slučaju, vrlo malo je zemalja na našem regionu koje su dobile UEFA-in certifikat za licenciranje, što je dobio naš odjel. I mislim da taj odjel maksimalno funkcioniše i da će imati pooštri te kriterije, letica se diže svaki dan, pa ko ne bude u situaciji da ispuni te uslove, vjerovatno će samo odustati možda od BH Telekom Premier Lige.
Gospodine Šiljak, šta vi kažete? Evo, zbog finansijskih problema, mnogi stadioni su u katastrofalnom stanju. S kojim standardima se usklađuju uslovi? Pa ja sam rekao na početku ovoga razgovora da je naš stadion donekle neuslovan. Ali sam je rekao iz kojih razloga. Ta činjenica stoji da mi pred svaku utakmicu malo pomalo odsređujemo taj stadion koliko smo finansijski u mogućnosti. Najidealnije je bilo da imamo investitora, što je gospodin Kusturca rekao, ali moraju se određeni preduslovi stvoriti da bi taj potencijalni investitor došao. Jer ako vi dolazite u jednu nesređenu sredinu, ko će vam doći? Neće apsolutno niko. I mi bi isto volili da se naš stadion na Grbavici sredi, pa da imamo jedan stadion koji bi bio možda čak i za neke utakmice reprezentacije. Isto tako i stadion Koša. Da ne govorimo o ostalim ovim fudbalskim stadionima, u kakvom stanju. Gospodine Kusturica, čini mi se da je Koševo doživjelo neku modernizaciju. Evo, vi imate možda iskustvo u tome kako privući investitora. Gdje je rješenje? Pa vidite, stadion Koševo je na neki način održavan u funkcionalnom stanju zahvaljujući naporima općine Centar, jer ona je jedini vlasnik, njena javna ustanova koja upravlja stadionom Koševo je jedini vlasnik tog objekta. Mi smo de facto podstanari, imamo razumijevanje i na neki način smo zaštitni znak stadiona Koševo. Rješenja se moraju na stadion Koševo i mislim da je općina Centar na granici svoje financijske izdržljivosti. Ovo što postavlja zahtjeve UEFA, to su takvi zahtjevi koji će sigurno zahtijevati velika financijska sredstva, velika financijska ulaganja. To je neminovno. Imaju li ih klubovi? Klubovi nemaju sigurno. Mi moramo ići u pravcu pronalaska stranih investitora. Moramo stvoriti klimu i u Bosni i Hercegovini, dakle u gradu Sarajevo, opštini Centar, kantonu Sarajevo, da nađemo pravni model kako da uvedemo stranog investitora u investiranje u stadion Koševo. Da, ali u tim naporima ne smijete biti usamljeni. Tako je, ne smijemo biti. Pa vidite, ja mislim da je opština, što se tiče stadiona Koševo, da je opština Centar već napravila određeni, kako bi rekao, pravni iskorak. Ona je promijenila i usvojila regulacioni plan koji podrazumijeva da osim adaptacije stadiona Koševo, da on podrazumijeva izgradnju jednog velikog shopping mola, jednog velikog hotela od 4-5 zvijezdica. Jer ako uzmijete samo ulaganje u stadion, stadion su neprofitni objekti. Mi ne igramo evropske utakmice sa 40-50 hiljada ljudi svake sedmice. Mi nismo Njemačka, pa da jedne u subotu igraju, ne znam, Bayern i Borussia, a u sredu da igraju Bayern i Manchester. Mi to nismo. Mi imamo jednu, dvije velike utakmice. Znači, moraju postojati prateći komercijalni objekt koji će omogućiti održavanje ovoga glavnog stadiona. Da bismo nešto ponudili investitoru, općina Centar je zaista uradila jedan veliki iskorak i rekla, evo, mi nudimo na raspolaganje izgradnju shopping mola, nudimo na raspolaganje izgradnju hotela sa pratećim sadržajima, tako da u jednoj takvoj cjelini se može doći do jednog modernog, velikog i lijepog stadiona Koševo. Moramo svi oko toga zapeti, to je neminovno. Poštovani gledalci, vrijeme je za još jedan marketing, nakon čega ćemo emisiju privoditi kraju. Ponovo smo u programu. Evo, gospodine Kusturica, kada smo govorili o obećanjima, o izgradnji stadiona, o omogućavanju boljih uslova igranja, čini se da načelnik gospodin Koldžo redovno izlazi u javnost sa takvim obećanjima. Evo, vrijeme je pokazalo, očito su prazna. Dakle, odnosi se na stadion Grbavac, pošto da. Da, ali vi ste govorili o... Ja sam govorio o... Zato sam vas pitala. Vidite, ako je to gospodin Kovođu rekao, ja to podržavam i to stvarno treba podržati. Nama moderni stadioni trebaju, samo treba sa deklarativno prijeći na praćenje. Mimo predizbornog vremena, gospodine Šiljak, šta vi kažete? Spomenuli ste načelnika Kovođu. Načelnik jeste obećao, ali ne može to, kako sada u zadnje vrijeme govori lokalna zajednica sama, za izgradnju stadiona mora se uključiti opština, kanton, grad, Sarajevo i federacija. Naravno i klub. Ja moram naglasiti da mi imamo podršku načelnika Koldže. Ipak je on kao načelnik sa svojim saradnicima i sa tom opštinom učestvovao u implementiranju, kako se malo kaže, adaptacije stadiona. Znači, dobili smo mi određena sredstva od opštine za
sanaciju i adaptaciju ovih naših slačionica. Da. Gospodin Koldžo je u budžet za ovu godinu predvidio značajan iznos što se tiče projektne dokumentacije. Ali i ovo što je on predvidio u budžetu za ovu godinu što se tiče projekata, i to je nedovoljno, jer projekat stadiona trebaju značajna sredstva. Dobro, evo gospodine Lale, da rezimiramo večerašnju emisiju. Može li se otrgnuti sport od destruktivnih političara i sivila u koje su nas doveli? Pa govorit ćemo samo o fudbalu. Jesu mi tu fudbalski radnici. Mislim da može i mislim da se otima. Fudbalski savez Bosne i Hercegovine zaista čini velike napore da se distancira jednostavno od tih svih političkih previranja, dešavanja, bilo čega, i svjedoci smo posljednjih dešavanja da mi ipak nižemo određene uspjehe za ovako malu državu. Mislim da se dobro otima. Gospodine Šiljak, šta vi kažete, da li će sport imati snage, kapaciteta da barem u ovom segmentu društva progovori struka, a ne politika? Da vam kažem, ja se ipak nadam da će biti politička volja da se, što se tiče ovoga problema fudbalskog kluba Željezničar, Sarajevo i Olimpik, da se taj problem riješi. Da. Znači, na nama je da opravdamo to, što znači samo rezultatima i nekim mirnim ponašanjem svih navijača i Sarajeva i Željezničara i Olimpika. Ja mislim da će to vrijeme brzo doći. Samo neko treba imati sluha da se ovaj problem što prije riješi, a može se riješiti samo političkim načinom. Gospodine Kusturica, šta vi kažete, jeste li optimistični i je li evidentna kriza rukovođenja i u oblasti sporta, dakle načelo kompetencije prije svega, čini mi se da to je i veći problem od financijskih problema? A vidite, ja sam uvijek optimista i da nisam optimista ne bi se bavio ovim, uslovno da kažem, hobijem, mojom ljubavi, fudbalom i sada. Uvijek sam optimista i potpuno se slažem sa prethodnicima. Ipak mi svaki dan napravimo po neki korak naprijed. Nije ovo isto što je bilo prije godinu, 2, 3, 4, 5, kako na nivou organizacije Fudbalskog saveza, tako i po klubovima. Ipak mi radimo određene korake, ovo je sve bolje i bolje. E sad, naravno, meni je to malo sporo hodanje, jel, ja dolazim iz privrede, volim brzo donositi odluke, na neki način meni je to sve malo sporo, ali da ide, nabolje ide. Ja se nadam i mnogo očekujem od nove vlade kantona Sarajevo, kad govorimo o sarajevskom sportu, sarajevskom fudbalu, premijerligašima, infrastrukturi i tako dalje, gospodina Konakovića, koji je po provenijenciji sportista, predsjedavajući skupštini, gospodin Butka je... A dobro, bio je sportista i kada je vodio košarkaški klub Bosna. Pa dobro, ali mislim da će imati mnogo više sluha. Načelnici opština, gospodin Bečirević i gospodin Kođo, u stvari, ako ćemo pošteno, i jedini kvalitetno podržavaju sport i to je sigurno. I sad kad se napravi taj jedan mali mozaik, pa kad se dodamo još mi koji ćemo pokušati obezbijediti investitore, dovesti investitore, mislim da se neka priča može napraviti. A uvaženi gosti, najljubaznije vam se zahvaljujem što ste izdvojili vrijeme za naše gledaoce. I svakako, barem smo na neki način doprinijeli da se mnogobrojni problemi u ovom segmentu i u sistematskom i organizacijskom smislu počnu uskoro rješavati. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nam i ove srijede ukazali povjerenje. Naredni Rebus s vama je moja kolegica Amela Hodžić. Doviđenja.